Utorak u reality show programu Alita obećava nezaboravno veče, jer na velelepnu imanju u Šivanovcima stiže poznata muzička zvezda Olja Krleuša. Njen dolazak najavljuje pravu energetsku bombu među takmičarima, koji će imati priliku da uživaju u njenim mnogobrojnim hitovima i dožive provod za pamćenje. Atmosferu će dodatno zagrijati i DJ Neba, pa je ovo događaj koji se ne sme propustiti. Za sve ljubitelje dobre muzike i provoda, Olja Krleuša je pravo osveženje. Njena energija na sceni i harizma kojom osvaja publiku čine je nezaobilaznim gostom svakog događaja. Njen dolazak na velelepno imanje u Šimanovcima sigurno će dodatno podići raspoloženje među takmičarima i učiniti da ova večer bude jedna od najuzbudljivijih do sada. Pored Krleuše za dobru atmosferu bit će zadužen i DJ Neba, čiji muzički setovi uvek garantuju odličan provod. Njegova muzika će doprinuti tome da takmičari zaborave na sve brige i prepuste se ritmu do ranih jutarnjih časova. Iako takmičari možda ni ne slute šta ih čeka, sigurno je da će Olja Krleuša i DJ Neba napraviti veliku promenu u dinamici večeri i ostaviti snažan utisak na sve prisutne. Uz njihovu muziku, ova noć u Eliti obećava da će biti nezaboravna.